Rika koja potresa industriju nije rika motora, već najava. Scania je upravo otkrila svoje karte za 2026. i prijatelji nisu došli igrati. Bacaju u ring strojeve koji nisu obična nadogradnja, već redizajn pravila. Ali u ovoj igri klasici se ne predaju. Danas ćemo napraviti jedinstvenu turu, miješajući nove, tek potvrđene titane s trenutnim kraljevima ceste koji još uvijek tresu asfalt. Od 18. do 1. mjesta pokazujemo vam zašto svi, od Mercedesa do Volva, preispituju svoje planove. Ovo je objava rata na kotačima. Broj 18. Scania P serija. Otvarajući naš popis je neumorni radnik, onaj koji se rijetko pojavljuje u glamuroznim brošurama, ali je apsolutno neophodan u srcu gradova i industrijskih zona. Scania P serija je urbani specijalist i specijalist za krute usluge par excellence. S kompaktnom kabinom i niskim pristupom nudi izvanrednu vidljivost u prometnim okruženjima i upravljivost kojoj bi veći kamioni zavidjeli. Nije dizajniran za autocestu, već za stalnu vožnju između distribucijskog centra i trgovine, za odvoz otpada ili za rad na gradilištima s ograničenim prostorom. Nudi se s nizom 4-cilindričnih i 6-cilindričnih motora, savršeno dimenzioniranih za ovu upotrebu, gdje su ubrzanje izmirovanja i učinkovitost u kratkim ciklusima ključni. Njegova je konstrukcija jednostavna i robusna, dajući prioritet lakom pristupu komponentama za brzo održavanje i minimiziranje vremena zastoja. U svijetu opsjednutom dugim relacijama, P serija je podsjetnik da prijevoz počinje i završava na posljednjem kilometru, a na tom području ovaj kamion je tihi i učinkovit kralj. Broj 17. Scania L serija. Ako P serija dominira gradom, Scania L serija je njezin stariji brat, iskovan u blatu i šljunku. Ovo je terensko vozilo za gradnju par excellence, kamion koji ćete pronaći u rudnicima, na prostranim farmama ili kako prevozi materijale na gradilišta s putevima koji su malo više od brazda u zemlji. Njegova najizrazitija značajka je njegova kabina, montirana na robusnu šasiju, s ovjesom dizajniranim za apsorpciju brutalnih udaraca. Vozačka pozicija je uspravna i nudi potpunu kontrolu nad teškim okruženjem. Dostupni motori, često robusni DC09 s 5 cilindara ili DC13 sa 6, podešeni su za isporuku masivnog okretnog momenta pri vrlo niskim okretajima, sposobni vući teške terete po blatnjavim padinama. OptiCruise prijenos dopunjen je terenskim načinima rada, a osovine s blokadom diferencijala su uobičajene opcije. L serija nema nepotrebnih luksuza. Ima zaštitnu šipku, ojačana svjetla i šasiju koju možete očistiti visokotlačnim crijevom. To je čisti alat, izgrađen ne za učinkovitost na autocesti, već za preživljavanje i produktivnost na mjestima gdje je asfalt daleki san. Broj 16. Scania G410. Penjemo se jednu stepenicu prema cesti s ultimativnim radnim konjem regionalne distribucije i općeg prijevoza na srednje udaljenosti. Scania G410 predstavlja optimalnu točku u trenutnoj ponudi. DC13 motor sa 6 cilindara i 410 konjskih snaga nudi savršenu kombinaciju dostupne snage i izvanredne učinkovitosti goriva, idealan za rute koje kombiniraju autocestu s čestim zaustavljanjima. G-kabina pruža udoban i funkcionalan radni prostor, bez suvišnosti viših serija, ali s više nego dovoljnom razinom udobnosti za duge radne dane. Ovo je kamion koji tisuće prijevoznika i flota biraju za predvidljive i profitabilne poslove. Njegova pouzdanost je više nego dokazana, a ukupni troškovi vlasništva su među najkonkurentnijima na tržištu. Nije najsnažniji niti najluksuzniji, ali je vjerojatno najrazumniji. To je ekonomska okosnica europskog transporta, stroj koji dan za danom obavlja svoj posao bez puno buke, skupljajući kilometre i zaradu s zavidnom redovitošću. Broj 15. Nova Scania 2026. Ovdje stajemo po prvi put u potvrđenoj budućnosti. Scania Super nije konvencionalni kamion. To je koncept prikolice velike tonaže predstavljen kao rješenje za gigantska gradilišta, površinsko rudarstvo i transport golemih industrijskih komponenti. Ono što Scania planira za 2026. s ovim čudovištem je modularno vozilo ukupne težine do 90 tona
pogonjeno njihovim najvećim motorom, 16-litarskim V8, ali s potpuno redizajniranim prijenosom i sustavom osovina za upravljanje ekstremnim opterećenjem. Kabina je utvrda s panoramskim pogledom na ogromni teret. Ključna inovacija leži u arhitekturi šasije, koja omogućuje konfiguracije do 10 osovina, optimalno raspoređujući težinu radi zaštite infrastrukture. Ovaj koncept najavljuje Scania namjeru da osvoji segment kojim tradicionalno dominiraju specijalizirane marke. Nije za svakoga, ali sama njegova prisutnost plaši tržište, jer pokazuje da je Scania spremna osmisliti rješenja za bilo koju tonažu, na bilo kojem terenu. Broj 14. Scania XT. Vraćamo se u sadašnjost s najekstremnijom terenskom zvijeri koju Scania danas nudi. Scania XT nije samo L serija s dodacima. To je kompletna obitelj vozila dizajniranih od temelja za najnepovoljnije uvjete na planetu. Dostupan u konfiguracijama za gradilišta, šumarstvo, vatrogastvo ili čak naftnu industriju, XT se odlikuje integriranom čeličnom zaštitom na prednjem dijelu, podvozju i bočnim stranama, sposobnom izdržati udarce kamenja ili debla. Njegovi sustavi ventilacije i filtracije zraka pripremljeni su za ekstremnu prašinu ili arktičke uvjete. Motori, uvijek visokog okretnog momenta, mogu doći s predgrijačima za pokretanje na 40 stupnjeva ispod nule. To je kamion koji se koristi u prirodnim katastrofama, koji izvlači drvo iz nordijskih šuma ili koji opskrbljuje platforme u pustinji. Njegova pouzdanost nije opcija, to je uvjet za preživljavanje. XT pokazuje da Scania robusnost nije marketing, to je inženjerstvo dokazano u paklu, a to nasljeđe hrani vjerodostojnost svih njegovih budućih ekstremnih projekata. Broj 13. Scania R450. Na 13. mjestu nalazimo možda najuravnoteženiji i najpopularniji kamion za međunarodni prijevoz na duge relacije u trenutnoj ponudi. Scania R450 utjelovljuje filozofiju učinkovitosti marke. Ima DC-13 motor sa 6 cilindara i 450 konjskih snaga, koji zajedno sa Scania sustavom predviđanja i OptiCruise prijenosom postavlja referentni standard u potrošnji goriva za svoju klasu. R-kabina, posebno u svojoj Highline verziji, nudi ogroman životni prostor, sa širokim krevetom i izvrsnim skladišnim prostorom, dizajniranim za vozače da provedu tjedne na putu s potpunom udobnošću. Ovaj model je favorit velikih općih transportnih flota s razlogom. Nudi najniže operativne troškove bez žrtvovanja udobnosti vozača ili sposobnosti održavanja visokih prosjeka na autocesti. To je stroj za zarađivanje novca kilometar za kilometar, svjedočanstvo da se u modernom prijevozu stvarna snaga mjeri u litrama ušteđenim na svakih 100 km. Broj 12. Nova Scania Citywide BEV 2026. Scania ne razmišlja samo o kamionima. Njihova najava za 2026. uključuje majstorski potez u urbanom javnom prijevozu. Novi Scania Citywide BEV je potpuno električni autobus koji nastoji redefinirati mobilnost u gradovima. Temeljen na modularnoj platformi baterija, nudi domet koji može premašiti 300 km, što je dovoljno za cijeli radni dan u većini urbanih ruta. Njegovo punjenje može se obaviti pantografom na završnim postajama ili priključkom tijekom noći. Ali najupečatljivija je njegova integracija sustava. Scania nudi ovo vozilo kao dio ekosustava koji uključuje softver za upravljanje flotom za optimizaciju ruta i potrošnje energije te pametne stanice za punjenje. Za općine i operatere javnog prijevoza pod ogromnim pritiskom da smanje emisije i buku, ovo nije samo još jedna opcija. To je cjelovito rješenje. Predstavljajući ga sada za 2026. Scania cijelom tržištu javnog prijevoza poručuje da imaju spremno, skalabilno i provjereno rješenje. To je potez koji plaši svojom cjelovitošću. Broj 11. Scania V8650. Dolazimo do vrata ekskluzivnog kluba. Scania V8650 je ulaz u legendu. Ovaj 16-litarski motor sa 650 konjskih snaga i 3200 Nm okretnog momenta
puno je više od specifikacije. To je simbol statusa, duboki zvuk koji trese asfalt i osjećaj beskonačnog potiska koji se malo motora na svijetu može mjeriti. Dostupan u serijama R i S, ovaj kamion je za vozača koji ne pregovara o snazi, za operatera koji treba taj višak kapaciteta za vuču kritičnih tereta po najgorim padinama s ogromnom sigurnosnom marginom. Iako mu je potrošnja veća, njegova radna sposobnost i trajnost su legendarni. Posjedovanje V8, čak i u njegovoj početnoj verziji, izjava je namjere. To je priznanje da hladne brojke nisu sve, da iskustvo iza volana, to apsolutno povjerenje pri pritisku na gas, ima nemjerljivu vrijednost. Ovaj motor je emocionalni most između pragmatične učinkovitosti i čiste strasti za inženjerstvom i zato zaslužuje mjesto ovdje. Broj 10. Nova Scania G-Seria Hybrid 2026. Završavamo ovo prvo poglavlje s najpametnijom i najtišom Scania okladom za blisku budućnost. Novi Scania G-Seria Hybrid, potvrđen za 2026. ne nastoji oboriti rekorde električnog dometa, već riješiti vrlo specifičan problem. To je paralelni dizelsko-električni hibrid dizajniran za gradske i regionalne dostavne operacije, gdje su ciklusi zaustavljanja i pokretanja konstantni. Sustav omogućuje vožnju u potpuno električnom načinu rada, bez emisija i tiho, u stambenim područjima ili gradskim centrima, dok dizelski motor, učinkovit četverocilindrični ili šesterocilindrični, stupa u akciju za cestovnu vožnju ili za punjenje baterija. Prednost je dvostruka. S jedne strane, udovoljava sve strožim propisima o nultoj emisiji u urbanim središtima. S druge strane, nudi značajnu uštedu goriva oporavkom energije pri kočenju i sprječavanjem rada dizelskog motora u njegovoj najneučinkovitijoj točki. Ovaj kamion nije revolucionaran po svojoj tehnologiji, već po svojoj praktičnoj primjeni. To je odgovor Scanie na tržište koje se treba elektrificirati, ali ne može prihvatiti troškove i ograničenja čistog električnog vozila. Njegov dolazak najavljuje da će tranzicija biti postupna, inteligentna i prije svega isplativa od prvog dana. Do ovdje čvrsta osnova i prva iznenađenja budućnosti. Ali Scania čuva svoje najsmrtonosnije oružje za vrh ljestvice. Ono što dolazi sada nisu samo kamioni. To su deklaracije principa o snazi, autonomiji i tehnološkoj nadmoći. Pripremite se, jer prvih 9 mjesta uskoro će redefinirati sve što ste mislili da znate. Broj 9. Scania S730. Otvarajući elitu, nalazimo ono što mnogi smatraju savršenim cestovnim kamionom današnjeg svijeta. Scania S730 nije samo vozilo. To je ekosustav učinkovitosti i ekstremne udobnosti. Sprijeda nosi motor od 13 litara i 6 linijskih cilindara, koji sa 730 konjskih snaga nije najsnažniji na papiru, ali je vjerojatno najpametniji. U kombinaciji sa Scaniinim prediktivnim sustavom i OptiCruise mjenjačem, ovaj pogonski sklop pruža učinkovitost potrošnje goriva koja se na dugim relacijama graniči s magijom. Ali prava revolucija je u njegovoj kabini. Scania S Streamline, sa svojim potpuno ravnim podom, nudi životni prostor koji redefinira koncept doma na kotačima. Unutarnje visine koje prelaze 2 metra, kreveti gotovo bračnog tipa, kompletna kuhinja i tišina pri velikoj brzini koja konkurira salonu. To je kamion koji biraju najzahtjevnije flote i vozači koji provode mjesece na cesti. Ne urla sirovom snagom, već šapuće autoritetom onoga tko zna da je najbolji u pretvaranju dizela u kilometre i kilometre u udobnost. On je neosporni kralj moderne autoceste, a njegovo postojanje postavlja ljestvicu koju će svi ostali, uključujući i nove, pokušati nadmašiti. Broj 8. Novi Scania AXL 2026. Ovdje Scania jasno daje do znanja da njena vizija ide daleko iznad vozača. Scania AXL nije kamion u tradicionalnom smislu. To je autonomno vozilo bez kabine, predstavljeno kao koncept za primjene u rudarstvu i kamenolomima. Ovaj stroj je najhrabrija i najdoslovnija oklada na automatizaciju.
Bez prostora za čovjeka, njegov dizajn je optimiziran za nosivost, izdržljivost i integraciju s daljinskim upravljačkim sustavima. Koristi skup lidar senzora, kamera i radara za navigaciju kroz unaprijed definirana, ali izuzetno teška okruženja, kontinuirano prevozeći rudu 24 sata dnevno. Njegov pogon može biti dizelski ili hibridni, ali njegov mozak je potpuno digitalan. Scaniina poruka s AXL-om je dvostruka. Prvo, da dominiraju tehnologijom percepcije i autonomne navigacije za zatvorena okruženja. I drugo, da su spremni radikalno izmisliti oblik vozila kada to primjena dopušta. Ovaj koncept ne plaši svojom neposrednom prodajom, već onim što najavljuje. Scania poručuje rudarskoj industriji, a prošireno i industriji teške gradnje, da budućnost ekstremne produktivnosti nema volan. To je izjava koja tjera strah u specijalizirane proizvođače i ubrzava utrku prema potpunoj automatizaciji u ključnim sektorima. Broj 7. Scania R650. Vraćamo se u sadašnjost s jednim od najčišćih objekata želje na cesti. Scania R650 je cestovna zvijer par excellence, savršena unija između legendarnog V8 srca i premium kabine serije R. Ovaj 16-litarski motor sa 650 konjskih snaga i 3300 Nm okretnog momenta nudi neusporedivo senzorno iskustvo vožnje. Njegov dubok i autoritativan zvuk je zvučni zapis za cestu. Njegov potisak, dostupan od vrlo niskih okretaja, pretvara najduže uspone u šetnju. Ugrađen u kabinu R Highline stvara se utočište funkcionalnog luksuza. Vozač uživa u apsolutnoj snazi umotanoj u nevjerojatno udoban i dobro opremljen prostor. Ovaj kamion je izbor zahtjevnog vlasnika operatora, prijevoznika teške ili posebne robe koji treba taj višak kapaciteta i taj prestiž. Predstavlja vrhunac dizelske ere orijentirane na užitak vožnje. U poretku čistih emocija bio bi mnogo više. Njegova prisutnost ovdje pokazuje da čak i pred poplavom električnih i autonomnih novosti, kombinacija gigantskog motora s luksuznom kabinom ostaje nenadmašan prodajni argument za ključni segment tržišta. To je podsjetnik da mehanička duša još uvijek snažno kuca. Broj 6. Novi Scania Fulgor H2 2026. Sa 6. mjestom Scania pogađa ravno u srce velikog obećanja besemisijskog teškog transporta na duge relacije. Novi Scania Fulgor H2 je službena potvrda njihovog prvog kamiona na vodikove gorivne ćelije, dizajniranog za duge domete. Ovo nije nejasan koncept. To je najava proizvoda za 2026. Scania obećava vozilo koje će kombinirati spremnike vodika pod visokim tlakom s novom generacijom gorivnih ćelija i baterijskim paketom. Ključna prednost je brzo punjenje, usporedivo s dizelskim, i domet koji bi mogao premašiti 800 km, nešto nedostižno za čisti električni automobil s trenutnom tehnologijom baterija. Fulgor H2 bi u početku bio namijenjen glavnim rutama između logističkih čvorišta gdje se može razviti infrastruktura zelenog vodika. Njegovo lansiranje je potez koji najviše brine konkurenciju jer napada Ahilovu petu čistih električnih vozila. Potvrđujući ovaj razvoj, Scania ne samo da se kladi, već i pokazuje put koji smatra najodrživijim za dekarbonizaciju transporta robe na stvarno duge relacije. To je strateški majstorski potez koji govori: mi ne samo da imamo električna vozila, mi imamo rješenje za mjesta gdje električna vozila ne stižu. Ovaj kamion je konkretan odgovor na najveći izazov elektrifikacije – duge relacije. Fulgor H2 ne ovisi o teškim baterijama koje ograničavaju nosivost, već o zelenom vodiku pretvorenom u električnu energiju na brodu. Njegovo obećanje je poražavajuće. Punjenje u minutama i domet koji se natječe s dizelom, premašujući 800 km. Ovim lansiranjem Scania izravno napada glavni segment robe, područje koje čisti električni automobili još ne mogu dotaknuti. To je strateški potez koji pokazuje da njihova oklada na dekarbonizaciju nema samo jedan put, već sve odjednom. Konkurencija mora primijetiti:
Budućnost teškog transporta na ultraduge relacije možda neće imati utičnicu, već crijevo za vodik. Broj 5. Scania V8 S770. Dolazimo do apsolutnog vrhunca onoga što danas možete kupiti i voziti. Scania V8 S770 je najsnažniji serijski proizveden stroj u Europi, a Scania ga je umotala u svoje najluksuznije pakiranje. 770 konjskih snaga i 3700 Nm okretnog momenta konvergiraju u V8 motoru, koji je umjetničko djelo preciznog inženjeringa. Ova razina snage nije samo za pokazivanje. Ona je za specifične poslove s velikom tonažom u zemljama s popustljivim propisima ili za operatore posebnog transporta koji cijene svaku sekundu ušteđenu na planinskim prijevojima. Ali ono što ovaj kamion čini posebnim je njegov dom. Kabina S-Streamline u svojoj najpremium konfiguraciji najekskluzivniji je apartman na kotačima. Materijali najviše kvalitete, iznimno veliki krevet, najsuvremeniji infotainment sustavi i zvučna izolacija koja riku V8 motora pretvara u daleki šapat. Vožnja ovog kamiona je iskustvo maksimalnog autoriteta. To je ultimativna kombinacija brutalne snage i ekstremne profinjenosti. Simbol da Scania može dominirati oba kraja spektra. On je aktualni kralj, model kojeg svi ostali gledaju s mješavinom poštovanja i zavisti. Ovo je opipljivi vrhunac, ponos Švedske na kotačima koji danas možete kupiti. 770 konjskih snaga i 3700 Nm nisu brojke. To je fizički osjećaj neusporedivog autoriteta. Iza sirove snage, ono što definira S770 je njegova sposobnost da tu snagu umota u baršunastu tišinu i apsolutni luksuz unutar kabine Streamline. To je stroj koji biraju oni koji prevoze najvrijednije ili najteže terete, gdje je višak snage sinonim za sigurnost i operativnu marginu. Predstavlja vrhunac jedne ere, pokazujući da Scania može ponuditi neusporedivo iskustvo vožnje dok dominira brojkama okretnog momenta. On je aktualni kralj koji sa svog trona gleda na buduće pretendente. Broj 4. Novi Scania Nexus BEV traktor 2026. Scania zna da čista elektrifikacija ima glavno bojno polje – tešku regionalnu distribuciju. Za to su potvrdili novi Scania Nexus BV, električni tegljač posebno dizajniran za tu svrhu. Ovo nije prilagodba dizelskog modela. To je izvorna električna platforma koja maksimizira kapacitet baterija, aerodinamiku i nosivost. Propušteni detalji sugeriraju ciljani domet od oko 400 km s punom napunjenošću i kontinuiranu snagu koja premašuje 500 kW, dovoljno za vuču standardnih poluprikolica u regionalnim radijusima. Ključna inovacija bila bi u njegovom sustavu punjenja, koji bi omogućio ultrabrzo punjenje u objektima flote tijekom obveznih razdoblja odmora. Nexus BEV je zamišljen kao alat koji će zamijeniti tisuće dizelskih kamiona na predvidivim rutama između logističkih centara i gradova, nudeći nula emisija i drastično niže operativne troškove. Imenujući ga i dajući mu vlastiti identitet, Scania poručuje velikim flotama maloprodaje, paketne dostave i hrane da je njihovo ozbiljno električno rješenje, a ne eksperiment, na putu. To je najava koja elektrifikaciju pretvara iz teme razgovora u konkretan plan djelovanja za masovni segment tržišta. Masivna elektrifikacija zahtijeva alate dizajnirane za težak rad, a ne eksperimente. Nexus BEV je upravo to. Izvorni električni tegljač dizajniran od nule za tešku regionalnu distribuciju. S ciljanim dometom od 400 km i snagom većom od 600 električnih konjskih snaga, zamišljen je da izravno zamijeni dizelska vozila na ponavljajućim rutama između logističkih čvorišta i metropolitanskih područja. Njegova velika prednost je operativna predvidljivost i radikalno niži troškovi održavanja. Dajući mu ime i jasan smisao, Scania nudi velikim flotama jasan plan bez emisija za segment koji predstavlja milijune kilometara dnevno. To je elektrifikacija pretvorena u pouzdan radni alat. Broj 3. Scania 25 litara V8.
Na postolju disruptora nalazimo dragulj sadašnjosti koji drži ključ za budućnost bez fosila. Scaniin motor od 25 litara i V8 nije za cestovne kamione. To je najveći pomorski i industrijski blok marke. Ali njegova je važnost monumentalna, jer predstavlja Scaniinu predanost obnovljivim gorivima. Ovaj motor je certificiran i optimiziran za rad 100% na biogoriva kao što su HVO, hidrotretirano biljno ulje. To znači da može razviti kolosalnu snagu, premašujući 1000 konjskih snaga u statičkim konfiguracijama, s neto ugljičnim otiskom blizu nula. Njegovo postojanje pokazuje da tehnologija unutarnjeg izgaranja nije mrtva, već se može preporoditi kao dio kružnog gospodarstva. Za primjene gdje je električna energija iz baterija neizvediva, kao što su barže, generatori za hitne slučajeve ili ultrateška rudarska mehanizacija, ovaj motor nudi realan put prema dekarbonizaciji. Scania to ne skriva, već promovira. To je snažna poruka industriji. Mi imamo rješenje za ekstremnu snagu za danas i ono je kompatibilno s održivom budućnošću. To je strateška imovina koja jača cijeli njezin korporativni imidž i tehnološki diskurs. U svijetu koji vapi za krajem fosila, ovaj motor je živi dokaz da izgaranje ima budućnost. Divovski V8 motor od 25 litara, koji se koristi u pomorskim i industrijskim primjenama, certificiran je za 100% rad na napredna biogoriva poput HVO-a. To znači da može generirati više od 1000 konjskih snaga s neto ugljičnim otiskom blizu nule. To nije koncept, to je rješenje dostupno danas za sektore gdje je baterija neizvediva, kao što su unutarnja plovidba ili proizvodnja energije. Scania ga koristi kao zastavu svoje filozofije tehnološke neutralnosti. Poruka je snažna. Održivost ne zahtijeva odustajanje od ekstremne snage, već samo odabir ispravnog goriva. Broj 2. Nova Scania Aurora modularna platforma 2026. Neposredno prije vrha nalazimo možda najpametniju i najdalekosežniju najavu. Nova Scania Aurora nije kamion, to je modularna platforma. To je temeljna arhitektura na kojoj će se graditi većina Scania kamiona počevši od 2026. Ova promjena, koja može zvučati tehnički i dosadno, zapravo je najstrašnija za konkurenciju. Zašto? Jer moderna modularna platforma omogućuje zvjersku učinkovitost proizvodnje, smanjujući troškove i vrijeme. Ali što je najvažnije, omogućuje izvornu elektrifikaciju i hibridizaciju. To znači da će Scania na istoj šasiji i osnovnoj strukturi moći relativno lako montirati dizelski pogon, hibridni, električni na baterije ili čak onaj s gorivim ćelijama. Prilagodba za kupca je uvelike pojednostavljena. Održavanje je standardizirano. Aurora je fizički operativni sustav buduće Scania ponude. Najaviti je sada znači poručiti svijetu da je tvrtka dovršila svoju unutarnju tranziciju, da je spremna skalirati bilo koju tehnologiju koju tržište zahtijeva, a da ne mora svaki put sve redizajnirati od nule. To je korporativni šahovski potez koji osigurava agilnost i profitabilnost Scanie u sljedećem desetljeću, bez obzira na to koja energija na kraju dominira. To je tiha disruptivnost, ona koja se događa u dizajnerskim sobama i na proizvodnim linijama. I to je ono što zaista osigurava dominaciju na tržištu. Prava disruptivnost je često nevidljiva. Platforma Aurora nije kamion koji ćete vidjeti na cesti. To je temelj na kojem će se graditi svi ostali. Ova modularna arhitektura je Scaniin strateški majstorski potez. Omogućuje agilnu i isplativu proizvodnju dizelskih, hibridnih, električnih i hidrogenskih verzija na zajedničkoj osnovi, pojednostavljujući proizvodnju, održavanje i prilagodbu. To je odgovor na energetsku nesigurnost. Bez obzira na to koje gorivo pobjedi, Scania će biti spremna brzo ga integrirati po konkurentnoj cijeni. Ovaj potez osigurava dugoročnu održivost cijele njihove ponude i bez sumnje je vijest koja najviše brine inženjerske timove konkurencije. Budućnost se gradi od temelja. Broj 1. Novi Scania Super V8 2026. I dolazimo do vrha, do najave koja opravdava naslov ovog videa i koja je poslala udarne valove kroz cijelu industriju.
novi Scania Super V8, potvrđen za lansiranje 2026. Nije evolucija. To je revolucija unutar cilindra. Scania je otkrila da razvija novu generaciju svog V8 motora koja će razbiti sve paradigme. Obećane specifikacije su gotovo teško povjerovati. Snaga koja će premašiti 800 konjskih snaga, okretni moment koji će se približiti 4000 Nm. I sve to s poboljšanjem učinkovitosti goriva koje bi moglo doseći 8% u odnosu na trenutni V8 od 770 konjskih snaga. Kako je to moguće? Glasine ukazuju na kombinaciju radikalnih tehnologija. Ubrizgavanje goriva pod tlakovima nikada viđenim u dizelskom motoru za ceste, turbopunjač s 2 faze i optimiziranom varijabilnom geometrijom, potpuno nova termalna regulacija koja smanjuje gubitke energije i vjerojatno blagi stupanj hibridizacije od 48 volti za pomoćne sustave i oporavak energije. Ovaj motor neće biti samo kralj snage, već želi biti i referenca u učinkovitosti unutar svoje ekstremne kategorije. To je krunski dragulj, vrhunska demonstracija da Scania vjeruje da motor s unutarnjim izgaranjem, posebno u svom najepskijem obliku, ima desetljeća života pred sobom ako se reinventira s vrhunskom tehnologijom. To je izravan udarac na ponos konkurencije i jasna poruka najzahtjevnijim kupcima. Bez obzira što se dogodi s propisima, mi ćemo nastaviti graditi najimpresivniji kamionski motor na planetu. To, prijatelji, nije samo novost. To je izjava o nadmoći koja plaši cijelo tržište. Od platforme koja će promijeniti sve do motora koji sve redefinira, ovo je bila demonstracija Scaniine snage. Ali što to zapravo znači za tebe, vozača, flotu ili entuzijasta? To je pravo pitanje. Od vjernih peserija do monstruoznog Super V8 budućnosti, ovaj popis je putovanje kroz Scania DNA, robusnost, inovacija i opsjednutost performansama. Poruka za 2026. je jasna. Ne zadovoljavaju se vodstvom, žele dominirati svakim segmentom, od najdubljeg rudnika do najbrže autoceste, s dizelom, električnom energijom ili vodikom. Ako ste mislili da ste sve vidjeli, Scania vam je upravo pokazala da revolucija tek počinje. Koji od ovih divova bi vas najviše uplašio da ga vidite u retrovizoru? Recite nam u komentarima, pretplatite se i ne propustite analizu svakog od ovih čudovišta. Do sljedećeg puta, u brzoj traci informacija.